Preko 200.000 poslanih kodova pokazatelj je koliko je interesovanje vladalo za nagradnu igru Banjalučke pivare pod nazivom Nektar šalji i vozi. Dobitnik glavne nagrade Fiat 500, Vesna Kuzmanović iz Prnjavora, istakla kako je poslala samo jedan kod koji je na kraju i donio sreću. Bila sam iznenađena i u prvom trenutku nisam ni vjerovala. Krenula sam taman na godišnji odmor i u putu sam dobila tu poruku. Ko će voziti automobil? Pa svi ćemo voziti, svi ukućani će pomalo da voze. Glavnu nagradu sretnoj dobitnici uručio je generalni direktor Banjalučke pivare Nikola Speni. Milka Stanivuković, PR menadžer ove kompanije, je navela da su upravo zbog velikog interesovanja pripremili i utješne nagrade. Dobitnica utješne nagrade koju smo odlučili smo sa obzirom na veliki broj poslanih kodova da dodijelimo i utješne nagrade za one učesnike koji su poslali najveći broj kodova u jednom danu i najveći broj kodova tokom trajanja nagradne igre. Obe dame. To nam je posebno drago i eto ističemo. Prva dama koju sam spomenula u jednom danu je poslala 173 koda, a ukupno u toku trajanja nagradne igre najveći broj poslanih kodova isto dama, kao što smo rekli, 470 poslanih kodova. Osim automobila Fiat 500, oni koji su učestvovali u nagradnoj igri Nektar šalji i vozi imali su priliku da osvoje dva mobilna telefona marke Samsung, ali i 480 dnevnih nagrada kao što su mini frižideri, fudbalske lopte, dresovi i cooler bagovi.